Na samom početku treba reći da je istraživanje koje smo sproveli fokusirano na tri naručioca za koje smo sigurno znali da sprovode ove nabavke, a to su Agencija za nacionalnu bezbednost, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo odbrane. Istraživanje koje smo sproveli obuhvatilo je protekli petogodišnji period, odnosno period od 2013. do 2017. godine. Ključni nalazi istraživanja pokazuju da se, kao što sam već rekla, trošenje javnog novca na povjerljive nabavke u Crnoj Gori dešava daleko od očiju javnosti, a da ni osnovni podaci o ovim nabavkama poput akata na osnovu kojih se oni sprovode često nisu dostupni javnosti, ne samo da nisu javno objavljeni i objavljeni u službenom listu, već su oni vrlo teško ili u potpunosti nedostupni i kroz zahtjev za slobodan pristup informacijama. Uprkos relativno čestim izmjenama zakonskih rješenja i negdje formalno naporima da se ova oblast unaprijedi, ova oblast je još uvijek i tekako neregulisana i daleko od onoga što propisuju EU propisi koji regulišu ovu oblast, odnosno daleko od usklađenosti sa zakonodavstvom Evropske unije koji reguliše nabavke u oblasti bezbjednosti i odbrane. Prvenstveno u crnogorskom zakonskom okviru koji reguliše ove nabavke, a u proteklih 5 godina bilo je 3 različita rješenja, postoji jedna, da kažem, terminološka zbrka. U našim zakonskim rješenjima, još od Zakona o javnim nabavkama iz 2011. godine, pa i u svim kasnijim zakonskim rješenjima, uključujući i ono koje je danas na snazi, se povjerljive nabavke propisuju kao izuzetak od primjene Zakona o javnim nabavkama. Međutim, kada je u pitanju to prvo zakonsko rješenje, odnosno zakon iz 2011. godine, on je propisao kao jedan od izuzetaka povjerljive nabavke, a kao drugi je propisao nabavke u oblasti bezbjednosti i odbrane, što su u principu iste nabavke, to su sinonimi, jer imamo 3 vrste nabavki. Jedna je, odnosno po našem zakonodavstvu imamo 3, ali u suštini imamo samo 2. Jedne su javne nabavke i nabavka, na primjer, kancelarijskog materijala je jednaka za Ministarstvo odbrane i recimo jedno Ministarstvo javne uprave. To je javna nabavka i oko toga se ne može sporiti. Međutim, sa druge strane, ono što su nabavke u oblasti bezbjednosti i odbrane su one koje se odnose na nabavku roba, usluga i radova, čija je osnovna suština i namjena bila zaštita bezbjednosti i odbrane države i građana. Tako da samo te 2 vrste nabavki postoje i u oblasti bezbjednosti i odbrane postoji jedan stepen povjerljivosti koji se kod nas po pravilu primjenjuje. U evropskim propisima je to negdje po procjeni, odnosno onda kada je to stvarno potrebno, ali u našem zakonodavstvu su ove nabavke po defaultu zaštićene od očiju javnosti. Dakle, to je taj prvi problem koji postoji zato što Zakon o javnim nabavkama jedne povjerljive nabavke još uvijek propisuje kao izuzetak od primjene zakona bez navođenja što su to povjerljive nabavke i na osnovu čega će se one urediti i sprovesti. Sa druge strane, cijelo jedno poglavlje Zakona o javnim nabavkama bavi se nabavkama u oblasti bezbjednosti i odbrane i njih drugačije reguliše, odnosno makar u nekoj mjeri ih reguliše. Dakle, to je taj prvi problem koji kod nas postoji.